الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Znači, obilježi vam Buhari, Sume, Sahih, odmah. Zna li neko od vas koji je prvi hadis u Buharijom Sahih? Ja prvi hadis u Buharijom Sahihu jeste od najznačajnijih hadisa koji je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam izrekao. I mnogi islamski učenjaci su ga uvrstili među najsadržanije hadithe. I rekli bi neki od njih da je u njemu sadržana trećina vjeri. Ovaj hadith su mnogi islamski učenjaci prokomentarisali posebnim svojim dijelima. A čak tri doktorske disertacije od savremenih islamskih učenjaka su o njemu već odbranjene. Meni što je poznato, a možda ih ima trenutno i više. Spada u najjezgrovitije hadise koje je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem izrekao. I mnogi islamski učenjaci bi, kada bi pisali neka od svojih dijela, pogotovo hadiska, ovaj hadis odmah na prvo mjesto stavili. I tako je uradio i Imam Buhari kada je pisao svoj sahih. Da je odmah na prvo mjesto i otpočeo svoju knjigu sa ovim hadisom. Gdje kaže Imam Bukhariju, haddethena al-Humaydiju, Abdillah ibn Zubayr, to je njegov jedan čuveni šejhova, kal haddethena Sufjanu, kaže Imam Bukhari, pričao mi je Humaydi, ili Abdullah ibn Zubayr, koji je rekao, pričao nam je, kaže Sufjan, ovaj Sufjan, ovdje jeste Sufjan, Al-Thawri. Kal, haddethena Jahja ibn Sa'id al-Ansari, je kaže Sufjan Al-Thawri, pričao nam je, kaže Jahja ibn Sa'id al-Ansari. Kal, akhbarani Muhammad ibn Ibrahim, koji rekao, obavijestio me, kaže Muhammad ibn Ibrahim, At-Taymi, iz plemena, ili onaj koji ima nadimak po tome. Ennehu sami' koji je čuo Al-Qama ibn Waqqas Al-Laythi, koji je čuo, kaže, Al-Qama ibn Waqqas Al-Laythiya. Kal, sami'tu Umar ibn al-Khattab radijallahu anhu ala al-Mindari yaqul. Kaže, čuo sam Umara ibn al-Khattaba, khalifu drugom, koji je, kaže, na mimberu jednoga dana šta rekao. Ovaj lanac prenosilaca, koji kod Buhari i kod ostalih, jeste potpuno, znači, spojenog lanca prenosilaca, ako ste to primijetili, shodno onome što smo učili. A svi prenosioci jesu pouzdani prenosioci. A ovaj hadis je značajan zato što ga samo Omer ibn Khattab bilježi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Niko od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije prenio ovaj hadis osim Omer. Niko drugi. I u kakvu vrstu hadisa ovaj hadis spada, shodno ono što smo učili? Ahad. Ahad. Koja vrsta ahada? Mešhur. Aziz, garib, jes, garib. Pogotovo zato što ga zatim od Omera radijallahu anhu Al-Qama bilježi samo, odnosno prenosi samo. A od Al-Qama ga prenosi samo Muhammed ibn Ibrahim. A od Muhammed ibn Ibrahima samo ga prenosi Jah ibn Sa'id al-Ansari. Sve trojica ovih, Omer,
I zatim ova trojica prenose ga pojedinačno, niko drugi nije prenio. Što znači, mi smo rekli da je garib hadith onaj koji, ako samo jedan nađe svoj generaciju, ovdje znači imamo šta? Njih nekoliko. A zatim od Jahije ibn Sejda Ansarija, ovaj hadith prenose mnoštvo. Da bi čak neki u svojim dijelima govorili preko 200, jedni bi govorili preko 150. Međutim, Hafid ibn Hajar al-Asqalani u Fethu kaže, ja sam, kaže, od kako znam za hadis, kako sam počeo istraživati do dana današnjeg, nisam, kaže, sakupio 100. Manje od 100. Manje od 100. Znači, do Jahj ibn Sa'ida, znači, sve su šta? Pojedinačne predaje, je li tako? Nakon njega, znači, ovo se razgranalno ogromno. Gdje je rekao Omer, kad je stavio na mimbaru, kaže šta? Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam je kul. Čuo sam, kaže Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, da je rekao. Innama l'a'malu bin nijati, wa innama li kulli imri'in ma nawa, fa man kana hijratuhu lillahi ila Allahi wa rasulihi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha, أو امرأة ينكهها فهجرته ما هاجر إليه. Kaže, djela se u istinu cijene prema namjerama. A svakom čovjeku pripada ono što je naumio. A zatim kaže, i ko bude, kaže, učinio hijđru radi Allaha i njegovog poslanika, njegova je hijđra radi Allaha i njegovog poslanika. Ako bude, kaže, učinio hijđru radi dunjalu, kada bi ga dokopao se, ili zbog žene da bi se sa njom oženio, e onda je, kaže, hijđra je zbog onoga što je on hijđu samu učinio. Na prvi pogled, kada uzmete u drugu polovinu haditha, ne svaća se sama namjera. Jasno nam je da, kaže Allah, svako, znači, djelo je shodno namjeri. Djela se cijene prema namjerama. I svakome čovjeku pripada ono što je naumio. Dobro. A sad ovo nam možda malo nije jasno. Ko bude učinio hijđu radi Allaha i njegovog poslanika, njegova hijđa će biti radi Allaha i njegovog poslanika. A ko bude činio hijđu radi dunjaluka, da bi ga se dokučio, da bi ga što više zaradio, ili zbog žene da bi se sa njom oženio, njegova hijđa je zbog onoga što je on hijđu učinio. Da bi ovo razumili, moramo se, braćo, vratiti kada je ovaj hadis izrečen. Ovaj hadis je izrečen kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao iz Mekke u Medinu. I kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se svaki musliman iz Mekke iseli u Medinu. I tada je hijđra iz Mekke u Medinu bila šta? Dobrovoljna. Ili obavezna? Obavezna. Men yuta'i rasul faqad ata'a Allah. Ko se pokori Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, taj se pokorava kome? Allahu. Njegova naredba, znači, ovdje je bila šta? Obavezna za svakoga muslimana da se iseli iz Mekke u Medinu. Pokornost u izvršavanju obaveze koju naredi Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je li to ibadet ili je griješenje? Ibadet. Stoga je ovdje opisana hijđra, ko se bude iselio hijđrom iz Mekke u Medinu, radi Allaha njegova hijđa zbog toga. A ko se bude iselio radi dunjaluka ili zbog žene, njegova hijđa zbog toga. Odnosno, ko bude ovaj ibadet činio iskreno radi Allaha ili njegovog poslanika, dobit će nagradu takvu i takvu. Ako bude ibadet činio radi dunjaluka ili radi žene da je dobije u tome ibadetu i zbog tog ibadeta, neće imati ništa osim onoga zbog čega je taj ibadet odlučio da izvrši. I vam sad slika malo jasnije. Islamski učenjaci ovo nećete naći na mnogim mjestima. Kada komentariš ovaj hadis, dotaknu se ove tačke, koji se rijetko ko dotakne. Kada spomenu ovaj hadis, spomenu površne poruke, govori o nijetu samome, kakve ti moraju biti namere, kako moraš iščistiti svoj nijet, da ti svako djelo bude radi Allah maši. Ali ne dokuće sržnu stvar, sržna stvar ovdje u ovom hadisu, jeste poruka koju je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio,
da ne smije insan pod plaštoma ibadeta da sebi gradi druge ciljeve da ima. Jeste me razumjeli? Ne smije znači da se pod plaštom ibadeta dokuči dunjaluka. Ili da se pod plaštom ibadeta i što nosi taj ibadet dokuči neke žene koju nije mogao ženiti ako ne bi taj ibadet činio. Ili nije mogao dokučiti taj dunjaluk ukoliko ne bude taj ibadet činio. Pa čineći taj ibadet sa tim plaštom dokuči se toga dunjaluka. I čineći taj ibadet sa tim plaštom dokuči se one žene koja je lijepa i koja je htio da oženi imu namjeru sa njom. Ima li ovoga danas? Ovoga je bilo, braćo moja draga, kroz od početka Islama do dana današnjeg. Ovaj hadith je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme izrekao zbog čovjeka. Zbog čovjeka koji je došao iz Mekke u Medinu da bi se oženio sa ženom koja se zvala Muqais. Došao je iz Mekke u Medinu da bi se oženio ženom koja se zvala Muqais. U vremenu kada je hidža bila šta obavezna i kada je hidža bila šta ibadet. Pa je on plaštom, što bi rekli mi, ili shodno tome, drugi su možda smatrali da je on u ibadetu došao da se radi Allaha i sa njegovog poslanika sa zanem ljok. Njegovo stanje se oslikalo i njega su zvali kako? Muhađir umje Kajs. Muhađir umje Kajs. Muhađir kaže zbog žene koja se zvala Muqais. Tako su ga zvali. Njegovo stanje šta? Bilo opće poznato i oslikano. I Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tom prigodom izrekao ovaj hadith. Da bi insan bio pokoran u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala njegovom poslaniku, ne smije u toj pokornosti tom ibadetu da mu bude ikakav drugi nijet nego šta? Da to bude radi Allaha dželešanu, radi njegovog zadovoljstva. فَمَنْ كَانَ يَرْجُ لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ فَمَنْ كَانَ يَرْجُ لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Ko bude, kaže, se nadao susretu sa svojim gospodarom. A ne ima onoga ko se smatra vjernikom da se ne nada tom susretu. Imate vjernika neko koji kaže, ma neće nikoga sresti na sudnjem danu, pogotovo Allah, imate kakvog vjernika takvog? Nema. Nego svaki vjernik se nada da će se sresti sa svojim gospodarom. Je li tako? فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا, kaže Allah dželešan. Pa takav neka radi kakva djela? Samo dobra djela da radi. A da bi insan uradio dobro djelo, mora da bude mu nijet ispravan ili loš? Ispravan. A šta ako bude mu nijet loš? Hoće li imati nagradu djela? Nema. Kažu islamski učenjaci, u stihovima su to pisali, kaže amelu id lem yuwafiq, djelo kaže koje ne bude se podudarlo, id lem yuwafiq nijeten, koje se kaže ne bude podudarlo sa nijetom. Uradiš djelo, ali ti nije bilo u nijetu da to djelo bude radi toga i toga. Nije ti bilo u nijetu da to bude radi toga i toga. Kaže, on je takav je, kaže, poput girsa, grane. La jura fihi themerum. Na kojoj ne možeš da vidiš i ne može se vidjeti plod. Tehu je girsun la jura fihi themerum. On je poput, kaže, grani na kojoj se ne vidi plod. Jeste razumjeli ovo? Dijelo koje ne podudari iskreni nijet, nijet kako treba. Učinio si ogromno dijelo. Ogromno dijelo si učinio. Protefsirio si čitav Kur'an u 30 tomova. Ali ti je izdavačka kuća ponudila za tih 30 tomova 50.000 arki. Ili 30.000 arki, ili 10.000 arki. I predgovor su ti dali najcjeneniji i najučeniji ljudi zemlje. I tvoje ime zlatnim slovima gotovo ispisano. Pa si zbog toga to uradio.
Ima li od ove grane ploda? Vidi li se plod? Na sudnjem danu neće od ovog ploda biti ništa. Jer si ga uradio za novac, uradio si ga za poznanstvo, uradio si da tvoje ime bude istaknuto. Braćo, tako mi Allaha subhanahu wa ta'ala. Ja znam čovjeka od jednih eksperata u hadijskoj nauci, kada je radio se tahkik na musned imama Ahmeda, štapan 50-ak tomova. Moja sestra Turisale sa onaj opaskama od Šajba Arnauta, odnosno on je bio mentor toga svoga djela. Koji je, kada ga je Šuajba Arnaut ponudio da radi dio tahkika, rekao hoću, ali da moje, kaže, ime ne bude napisano gore. I uradio sam, kaže, dva toma od onih 50-a što su štampan, kaže, to su moja dva toma. Niko ne zna ni koji su tomovi, niti da je on to uradio. I kaže, donio sam ga Šuajbu i Šuajb je, kada je samo ni pogledom je otvorio nije, jer toliko povjerenja ima u njega. Samo je, kaže, uzeo, kaže, i stavio po strani. Ni otvorio nije, toliko povjerenja ima. Ali kaže, moj nijet je bio da se moje, kaže, ime gore štalje ne stavi, nije stavio njegov ime. Sakrio je, znači, od svojih dobrih dijela koje je imao, da ih nađe na sudnjem danu samo. Znači, danas imate, napiše jedan članak, traže da mu dane predgovor trojica nekih alima. Jel tako ili nije tako? Vi ćete naći danas u arapskom svijetu i kod nas ovdje, bilo kakvu knjižicu da napiše, traži predgovor. A što traži predgovor? Zbog prva stvar, da onaj ko biva čitalac bude siguran da je ta knjiga kako treba. Druga stvar, nađe ti prođu u prodaju. Nađe ti prođu u prodaju i ko biva da bude onaj čitalac siguran, znaš ova knjiga dobra. Zašto? Zato što je predgovor toj knjizi dao taj, taj i taj. Koji najčešće možda površno samo prelista knjigu i dadne predgovor za nju. Prije islamski učenjaci, braćo moja draga, kad bi pisali knjigu, ne bi je napisali osim da budu zamoljeni da je napišu. Zamoljeni da napišu knjigu u određenoj tematici. Pa kaže on u svome predgovoru, nakon što su mi, kaže, braća upitale, zamola, kaže, ja sam odlučio da napišem to, to i to. A bili su šta? Poput današnjih kompjutera po pitanju islamskih znanosti. A znači danas, malte ne, gotovo, svako će nešto da piše. A sve što se, braća, na papir stavi, doće ti svjedok na sudnjem danu. Za tebe ili protiv tebe. Sve što staviš na papir, što si napisao, sve što si izrekao, doće na sudnjem danu za tebe ili protiv. Zato kad kaže jedan brat, na sudnjem danu će biti mnogi iznenađenja. I hoće biti iznenađenja. Ko je imao kakve nije. Ili zbog žene kaže da je oženi. Vi znate, braćo moja draga, da čovjek nije dobio određeni posao, nikad ne bi mogao ženu koju sad ožene da oženi. Ili da nije napisao što je napisao, možda ne bi mogao da oženi. Ili da nije postao šerijatski pravnik, možda ne bi mogao da oženi da što je oženio. Da je ostao da bude pastir, da je ostao da bude neobrazvan, ne bi oženio što je oženio. Ali ga je znanje, posao i meta koji je stekao, podiglo na stepen da se oženio sa određenom ženom. A da je ostao na donjim granicama, možda nikad takve žene ne bi oženio, jer ga ne bi ni pogledala. Ali ga je znanje, profesija, diploma, položaj uzdigao na određeni stepen. Pa je neko iskoristio taj stepen, pa se oženio sa onom koji nikad mogu oženiti prije. A pod plaštom opet možda dave, pod plaštom znanja, pod plaštom širenja islama i tako dalje. Šta mislite kako će taj doći na sudnji dan? Ja znam za jednog koji se vali kako ga žene, udate ili djevojke, ne znam ja, salijeću da sude iza njega. A da je običan čovjek, možda ni jednom ne bi mogao ni jednu da oženi. Već je nešto, pa zbog toga što bi rekli mi, same mu se nude da ih ženi. Zato je ovaj hadis, braćo moja draga, jedan od najopasnijih hadisa. Najjezgovitiji, najcjelovitiji, ali najopasniji hadisa.
Kaže Allah Đelešanuhu, braćo, opisujući bitku na Uhudu. Vi znate da bitka na Uhudu kada je bila, prvi izhod ili tog bitke je bio u korist koga? Muslimana. I kada je neprijatelj počeo da se povlači, šta je ostavio iza sebe? Plijen. I metak i ratni plijen. I mnogi od muslimana su to vidli ili nisu vidli? Jesu li vidli? Jesu. I šta su uradili? Mnogi od njih su pohitali ka onome što se nadziralo od ratnog plijena. Jer Allah Đelešanuhu tu situaciju i tu sliku opisao u Kur'anu. Da li neko zna od vas? Kaže uzvišeni, minkum men yuridu dunija, wa minkum men yuridu l'akhira. Govoreći o ashabima koji su bili u toj bitci, jel ta bitka bila ibadet ili bio turizam? Ibadet. Jedan od najuzvišenijih ibadeta. Ibadet. A u ibadetu tomu su neki od ashaba su imali šta? Prvenstveno, cilj. Dunja, Allah to kaže. Minku me yuridu dunja. Među vama ima onih koji žele samo šta? Dunjaluk. Dunja. Odnosno da se dočepa ratnog plijena. Pa su pohitali ka ratnome plijenu, zapostavili su vojske koje se nalaze oko njih. Wa minkum men yuridu l'akhira, a ima i oni koji žele ahireta, koji su postojani ostali na svome mjestu i pomakli se nisu, nego samo kad neprijatelj ide. Zatim kaže, uzdiše na kraju, wa kad afa ankum. A ona mi kaže to šta već? Oprostio. Ovo govori i opisuje stanje ashaba, a zatim kaže to što ste učinili, Allah vam je šta? Oprostio. A šta je s nama? Šta je s nama? Šta je sa islamskim radnicima? Šta je sa islamskim piscima? Šta je sa imamima? Šta je sa onim koji su na određenim položajima? Šta je sa onima koji ljude ko biva pozivaju Allahu ili pozivaju novčaniku? Položaj. Vi imate ajet u Kur'anu, kaže Allah Đelešanuhu, innemel mu'minune ihve. Je li tako? Jefendija ga danas čini mi se sa hudbe spominjao, juče. Sve fino, sve protkano lijepo, maša Allah. Ali, kad dođete na lice mjesta, naćete da ti kopa jamu onaj koji bi trebao da poziva ljude kome? Tome bratstvu. Zaboravi se ovo bratstvo, zaboravi se ajeti, zaboravi se hadithi. I ti postaješ za njega kao jedan od najvećih neprijatelja i nepoželjnih osoba. Otkud ovo, braćo moje drage? Otkud ovo? Je li da je taj dunjaluk ljude omamio i privukao i sebi da gramze prema njemu i zaboravljaju na Allahove ajete? I zaboravljaju na ove činjenice istorijske koje se dogodile? I zaboravljaju na ove hadite Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Šta mislite da je Allah Đelešanu dao da bude malo žena, a puno muškaraca? Malo žena, a puno muškaraca. Šta mislite da je dao da u ovoj zemlji bude malo pokriveni sestara, a puno onih koji su pokorni Allahu? Šta bi ti tek onda radili pojedini ljudi? Ne bi se mogao ženiti. Da si jedan od najplemenitijih ljudi možda. Zašto? Zato što bi ti to metali oni koji su na određenom položaju ili imaju neku određenu materijalnu sigurnost bolje od tvoje. Znači, ovaj hadith, braćo moja draga, spada u najsrđnije hadithe. Zato on smeta mnogima. Smeta mnogima. I mnogi o njemu neće da govore. I kada o njemu govore, samo površno govore i govore, znači, samo shvatajući prvi ovaj dio hadith, innamal a'malu binnijat, sve se čovjek djela se cilju prema namjerama i tako dalje. A kad se dotaknu ovo samo, ako si mu nije tvaka, bit će ti ovako, ako si mu nije tvaka, bit... ne. Ovdje se radi o djelu koje zove ibadet. Ako budeš kroz djelo koje zove ibadet imao drugačije namjere, ti od tog ibadeta nećeš imati ništa. A tvoje će se stanje kad tad raskrinkat kao što se raskrinkalo stanje ovog čovjeka koji je došao iz Mekke
u Medinu u vremenu kad je bila naređena hidžra. Kad su svi to radili radi ibadeta, pa i on bio sa njima, ko bi radi ibadeta, ali je imao nijet čega, imao je da se dokopa, što bi rekli mi žene. Da se oženi sa ženom. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem njegovo stanje obznanio, pa su ga zvali kako? Muhađiru Ummi Qais. Nisu ga zvali Muhađir radi Allaha njegovog poslanika kao što su bili drugi ashabi, nego su ovoga zvali šta? Muhađir žene koja se zvala Ummi Qais, njegove žene. I zamislite da vi živite život čitav tako. Da svako zna malo dijete i odrasto i sve u Medini. Zašto si ti došao iz Mekke u Medinu? Dok su drugi došli, ostavići svoj metak, žrtvujući svoj metak, Allah radi njegovog poslanika i išli taj ibadet, ti si došao da se oženi ženom. Je li ovo lijepa osobina? Ili je osobina koju je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokudio? Pokudio je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pokudio je svaki vid ibadeta kroz koji se neko ispoljava, a sa tim cilja druge ciljeve svoje. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buhari i Muslim i ostali: sve za čim budeš ti tražio Allahovo zadovoljstvo, imat ćeš nagradu u svačemu. Pa makar u onome, kaže, što budeš davao svojoj ženi u usta. Lukma. U svemu što budeš ti tražio Allahovo zadovoljstvo, da ti bude nijet ispravan, imaćeš nagradu kod Allaha Đelešanu. Makar u zalogaju koji budeš stavljao svojoj ženi u usta. Ovako doslovno dolazi hadis. Makar u zalogaju. Zalogaj, ako ti je nijet radi Allaha Đelešanu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da bude tvoj gospodar sa njim zadovoljen, to makar u zalogaju kojeg daješ svojoj supruzi, imaćeš u njemu nagradu. Vam ćeš učiniti brda dobrih djela. Prevešćeš Buhari i Sahih, napisat ćeš tefsir Kur'ana, održat ćeš 1000 dersova, napisat ćeš 10 knjiga. A, ogromno djelo, jel tako? Ali ako ne bude Allaha radi, hoćeš imati nagrade na ahiretu radi njega? Nećeš. Na dunjaluku će taj papir tebi da se plati. I ovi tvoji dersovi će tebi da se plati. I tvoja putovanja će tebi da se plati. Doćeš na sudnjem danu. Lahat. Djela tvoja neće imati svoje težine. Zašto? Ako su bila radi Allaha, naćeš nagradu. A ono, braćo moja draga, što se radi radi Allaha Đelešanuhu, ima li svoj berečet ili ne ima? Ima li hađa berečet? Makar maleno bilo, berečet se nađe. A makar veliko bilo, ako nema berečeta, nema ni slasti u tome i ne privlači ljudska srca. Mi ćemo nastaviti, inša Allah, ta'ala, naše sljedeće druženje. Ako lukavi hada, wa astagfirullah, li wa lakum. Ima li ko što da pisao?